Jakovljeva poslanica, 3. glava. O obuzdavanju jezika. Ne budite, braće moja, mnogi od vas učitelji, jer znamo da ćemo utoliko većma biti osuđeni. Jer svi mi mnogo grešimo. Ako ko u reči ne greši, to je savršen čovjek, kadar zauzdati i sve telo. I kad konjima stavljamo žvale u usta, da nam se pokoravaju, mi upravljamo čitavim njihovim telom. Vidi i lađe, kolike su, i gone ih žestoki vetrovi, a njima upravlja vrlo mala krma, kuda hoće krmareva volja. Tako je jezik mali ud, ali se hvali velikim stvarima. Vidi kako mala vatra zapali veliku šumu. I jezik je vatra, svet nepravde, jezik se nalazi među našim udovima, skrnavi sve telo i on zapaljuje životni tok, a pakao njega pali. Ljudski rod ukročava i ukrotio je svaki rod zveri i ptica, gmizavaca i morskih životinja, ali niko od ljudi ne može da ukroti jezik, nemirno zlo, pun smrtonosnog otvora. Njim blagosiljamo Gospoda i Oca, i njim proklinjemo ljude koji su stvoreni po slici Božjoj. Iz istih usta izlazi blagoslov i kletva. To tako ne treba da bude, braćo moja. Toči li izvor iz istog otvora slatku i gorku vodu? Može li, braćo moja, smokva da donese masline ili vinova loza smokve? Ni slan izvor ne može dati slatku vodu. O pravoj mudrosti i duhu ovoga sveta. Ko je vam među vama mudar i pametan? Neka lepim vladanjem pokaže svoja dela u mudroj smernosti. Ako pak u svojim srcima imate gorku zavist i svađu, ne hvalite se i ne lažite protiv istine. Nije to mudrost koja silazi od ozgo, nego je zemaljska, čulna, demonska, jer gdje su zavist i svađa, onda je nered i svaka zla stvar. A mudrost koja dolazi od ozgo, čista je, pre svega, zatim miroljubiva, blaga, prilagodljiva, puna milosti i dobrih plodova, odlučna, nelicemerna. A plod pravednosti seje se u miru onima koji čine mir.